U narednim minutama emisije Grad, poštovani gledalci, govorit ćemo o kantonalnom takmičenju iz bosanskog jezika i književnosti za učenike srednjih škola Hercegovačko-neretvanskog kantona, koje je održano proteklog vikenda. U veoma tjesnoj konkurenciji treće mjesto pripalo je srednjoj školi Jablanica, drugo mjesto zauzeli su učenici srednje škole Stolac, dok je prvo mjesto pripalo Mostarskoj mašinskoj saobraćajnoj školi. Tim povodom sa nama su predstavnici pobjedničkog tima ovog takmičenja, učenici mašinskoj saobraćajne škole Mostar i profesor bosanskog jezika u ovoj školi, magistar Jasmin Hodžić. Dobro večer i dobrodošli u emisiju Grad. Dobro večer. Čestitamo na samom početku na postignutim rezultatima. Evo da na samom početku, profesore Hodžić, možete li nam predstaviti svoju ekipu i da nam kažete jeste li očekivali pobjedu? Pa hvala vam za čestitkama. Ja u stvari mogu reći da ova ekipa je i prošle godine imala jednu vrstu pobjede. Mi smo ostvarili treće mjesto i to nije baš bilo očekivano, a 2/3 ovog tima je prošlogodišnji. Ovdje je Adna Pekušić, Šejma Bužo i Muamer Žuštra, sve učenici mašinsko-saobraćajne škole. I pošto prošle godine nismo imali priliku da se predstavimo u tom svjetlu, ovo je diploma koju smo osvojili za treće mjesto, tada veoma neočekivano. Samim tim imali smo jednu vrstu i pritiska da se bolje spremamo. Pa pobjeda i nije baš bila očekivana, ali eto, rad se isplatio, svakako. Naravno, još jednom čestitke učenicima koji su direktno zaslužni za ovo prvo mjesto. Je li bilo teško izboriti prvo mjesto, Andre? Prvo, hvala vam na čestitkama. Ove godine, kao što je profesor rekao, bili smo malo pod pritiskom zbog rezultata od prošle godine, pa smo se morali malo više pripremati nego prošle godine. Očekivanja su bila samih nas veća, pa smo radili duplo više nego prošle godine. Ove godine smo osvojili prvo mjesto, pa na kraju to i nije bilo toliko teško. Kako su protekle pripreme? Ja sam nepunih pola godine u ovoj školi, a prošle godine sam se pripremala u osnovnoj školi za takmičenje iz bosanskog jezika. Tako da je uz još mali napor i uz još malo učenje uspjeli smo da postignemo ove rezultate. Muamer, evo, kroz ovo takmičenje, kroz same pripreme, da li ste naučili nešto novo? Pa naučili smo dosta toga novog o našoj historiji našeg jezika, da on ne datira samo od novih vremena, da sam koristio mnogo prije na ovim prostorima, da je puno nekih zanimljivosti o jeziku, pa zato možemo reći da je naš jezik stari jezik koji je dugo se nam koristi. Mašinsko-saobraćajna škola je ipak tehničkog smjera i u njoj se više izučavaju takozvani stručni predmeti nego li bosanski jezik. Kako ste motivisali učenike? Pa mogu reći da nisam morao tu puno lutati. Ja sam također završio tehničku školu i evo jedan od primjera sličan mome je naša Šejma koja je tu prvi razred i koja je predstavila cijelu školu, to jest za sva 4 razreda. Ja sam isto tako iz tehničke škole, iz prvog razreda otišao na takmičenje bosanskog i imao zavidan rezultat, što vam dovoljno govori da sam poslije postao profesor, ako Bog da doktor bosnistike, odnosno lingvistike. Ja sam motivisao i ovom nagradom od prije, ovom diplomom, i morat ću se stvarno zahvaliti našoj Amini Šoše, koja je bila u ovom timu, koja je sad na fakultetu, i još jednom čovjeku koji se zove Beglerović Eldar, on je bio zanatlija, a bio u našem timu koji je osvojio nagradu. To je bila dovoljna motivacija ovoj grupi. Osvojili ste prošle godine nagradu, pripremili ste se za takmičenje prije, radili smo puno u van nastavnim aktivnostima, tako da nagrada tu samo došla kao jedan šlag na tortu. Mogu reći isto tako da nismo mi baš imali prevelika očekivanja u tom smislu. Jeste teže je braniti nagradu nego je osvojiti. Ali ova očekivanja su se ispunila zato što mi nismo imali, tu previše zahtjeva. Mi smo rekli učenicima ovako: nemojte biti zadnji, budite negdje na sredini, to je zlatna sredina, to će biti lijepo. A ako osvojite nagradu, Bože moj, hvala, svako dobro. Tako da, desilo se da smo dva puta zaredom, jedini tim koji je 2 godine zaredom osvojio nagradu. U tom smislu motivacije nije falila. Koliko su ova takmičenja važna za učenike srednjih pa i osnovnih škola? Pa ova takmičenja su, učenici su već rekli da su na dodatnoj nastavi naučili nešto novo. Ova takmičenja se ne baziraju samo na
na osnovnoj nastavi ili na planoj programu koji se radi kroz redovnu nastavu. Ova takmičenja su u jeku dezinformacija i u jeku napada na sami maternji bosanski jezik u stvari veoma dobro došla da se učenici osvijeste po tom pitanju jer stare generacije nisu imali tu priliku. U tom smislu ja vam prenosim pozdrave našeg savjetnika za jezik u Pedagoškom zavodu, magistra Nusreta Amerike, koji je zbog službenog putovanja odsutan u Sarajevu na dvodnevnom seminaru. Pedagoški zavod je uz pomoć Karađorđevog medrese i asocijacija školaca i prošle godine pokrenuo, reaktivirao ovo takmičenje i ove godine se, hvala Bogu, nastavilo, tako da je od velike važnosti, kažem, za našu historiju, kulturu i tradiciju i za našu budućnost. Danas sam rekao da učenici prvog razreda imaju priliku da su tu nepunih pola godine da osvoje nagradu. Ja još, izvinjavam se, moram dodati jednu vrlo važnu stvar. Za tehničku školu pomalo jeste neočekivano da osvoji nagradu iz jezika. Međutim, evo, prenosim vam svoje iskustvo da su oba naša profesora u stvari tehničari, da je, ne znam, moja profesorica na fakultetu prvi dan kad je došla kazala jel da vi svi znate matematiku? I ono bio je veliki muk, a ja sam se kao pronašao jer sam ja već matematiku i u tehničkoj školi osvajao nagrade. A profesorica je to isto imala kao jezik, matematika su u tom smislu bliski. S druge strane, Mašinsko-saobraćajna škola, što je malo poznato, ima van nastavnu aktivnost neuporedivo veću u odnosu recimo na neke druge škole. U tom smislu, kad je u pitanju jezik i književnost, mislim, za ostalo ne pričam, u tom smislu naš drugi profesor je profesor koji se druži recimo sa najboljim književnicima današnjice, kao što su Abdullah Sidran i Marko Vešović i slično, ili drugi profesor koji se više zanima za jezik, ne znam, prisustvuje simpoziju o bosanskom jeziku u Sarajevu i imamo tu čast da je naš profesor član komisije za izradu zaključaka sa simpozija o bosanskom jeziku. To je recimo jedan kuriozitet. Druga stvar, malo je poznato da imamo bogatu izdavačku djelatnost kad je u pitanju bosanski jezik i književnost, pa evo ja sam sasvim slučajno ovako da pokažem, donio samo 2 knjige jednog i drugog profesora da vam pokažem kako smo bogati u tom smislu. Znači, ako imate školu u kojoj imate univerzitetski tip profesora, u kojoj imate bogatu izdavačku djelatnost, u kojoj imate ovako zlatne đake i zapamtite, molim vas, ova imena, jer će oni u budućnosti za nekih 10 godina veoma vrlo očekivano značiti nešto našem društvu. Sa ovim učenicima ja se ne bi nigdje postidio da se takmičim iz bilo čega, jer oni su neki od njih osvajali nagrade iz matematike, sad iz jezika. Takav slučaj je bio i sa mnom tokom školovanja i u tom smislu Mašinsko-saobraćajna škola se samo može ponositi i u tom smislu vam prenosim i pozdrave našeg drugog profesora Adana Žetice koji je pomno odabrao ekipu, on je bio selektor, jel tako reći, i pomno odabrao ekipu jer je tu više godina u toj školi i pomno radio zajedno sa mnom na pripremi ovih đaka. Na kraju još jednom iskrene čestitke na osvojenom prvom mjestu, hvala na gostovanju i naravno mnogo uspjeha u daljem radu. Hvala vama.